poštovani gledalci. Ustavni sud BiH radi kod Rakstor bez pauze za potrebe Bošnjaka dok ostalim mjesecima i duže čekaju njegove sjednice, rekao je predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić. Pravi se neki surogat kalifa sa mješovitom upravom, rekao je Stevandić. Istakao je da je počeo novi napad na Srpsku i njena prava. Samo da onima koji ovo rade poručim jednu stvar, izgubit ćete sve, istakao je Stevandić na X-u. Banjalučki delegati iz Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH, Šefik Džaferović, Dženan Džonlagić, Džemal Smajlić i Safet Softić, ponijeli su u krnjem Ustavnom sudu BiH zahtjev za ocjenu ustavnosti zakona o imunitetu Republike Srpske. Iz krnjeg Ustavnog suda BiH na adresu Narodne skupštine Srpske stigao je zahtjev u vezi sa zakonom o imunitetu Republike Srpske gdje se traži odgovor u roku od 30 dana. U Republici Srpskoj zaključno sa julom izdata je ukupno 1461 radna dozvola stranim državljanima, od čega je 1237 dozvola za novo zapošljavanje, rečeno je u Ministarstvu rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske. Navode da od tog broja 1000 radnih dozvola ulaze u kvotu, a 224 su produžene dozvole koje su izdate u 2023. godini, kada je odobreno 1969. Strani radnici koji su angažovani u Srpskoj po osnovu izdatih radnih dozvola dolaze najviše iz Nepala, Indije, Bangladeša, Turske, Srbije, Kine. Većina ih je zaposlena u Banja Luci, Bijeljini, Zvorniku i Istočnom Sarajevu, navode iz ministarstva. Najveći broj novo izdatih radnih dozvola dobili su radnici koji rade u građevinarstvu, u prerađivačkoj industriji i ostalim uslužnim djelatnostima. Radi se uglavnom o nekvalifikovanim, kvalifikovanim i radnicima sa srednjom stručnom spremom, ali ima i visoko obrazovanih, a takvih je 168 radnika, dodaju iz ministarstva. Rok važenja radnih dozvola je godinu dana od dana izdavanja. Za kratko vrijeme došli smo do velike prilike koja će se realizovati na investicionom forumu, rekao je Dražen Vrhovac, v.d. direktor IRP-a Invest Srpska i Invest Foruma, dva najveća događaja u toku godine. Dva mjeseca smo već u pripremama, predstavit ćemo nove projekte, sve će se odigrati na Jahorini, imat ćemo veliki broj gostiju, ako tako možemo da kažemo, na slatkim mukama smo jer najveći problem bit će kapaciteti, jer očekujemo pored inostranih i veliki broj domaćih kompanija, istakao je Vrhovac. On je podvukao da će fokus biti na saradnji sa Bliskim istokom. Srpska im je jako interesantna, naša lokacija, pozicija u Europi, naš gost bit će i ministar Ujedinjenih Arapskih Emirata, dodao je Vrhovac. Vrhovac je ponovio da IRB ima aktivnu saradnju sa preko 385 inostranih i domaćih kompanija. Muslimansko dobrotvorno društvo Merhamet u našoj opštini izgradilo je ambulantu porodične medicine koju će moći upotrebljavati lica u stanju socijalne potrebe. Prilog Merine Dodik. U Kozarskoj Dubici je svečano u prisustvu brojnih građana i funkcionera otvorena ambulanta porodične medicine Muslimanskog dobrotvornog društva Merhamet. Ambulanta je izgrađena zahvaljujući sredstvima donatora iz Kuvajta u vrijednosti od 162.000 maraka, a prostire se na 134 kvadrata. Predsjednik Merhameta Kozarska Dubica Jasmin Spahić kazao je da je ovo po prvi put da su jedan ovakav kompleks izgradili u ovom dijelu zemlje, a da ubrzo kreću sa izgradnjom Centra za zdravo stare i zgrade Merhameta sa savremenom narodnom kuhinjom u kojoj će se svakodnevno spremati 500 obroka za 4 grada u okolini opštine. Evo, kao što vidite, iza mojih leđa je izgrađena ambulanta porodične medicine. Donator izgradnje ove ambulante je iz Kuvajta, Rahman International, sjedištem u Sarajevu. Ako Bog da, u nekom narodnom periodu ubrzo krećemo sa izgradnjom Centra za zdravo starenje i jetime na prostoru naše opštine i zgradu Merhameta sa savremenom narodnom kuhinjom u kojoj ćemo pripremati 500 obroka za 4 grada koji gravitiraju ka Dubici i to će biti jedan od najvećih kompleksa na prostoru ovog dijela Bosne i Hercegovine. Na koliko kvadrata se evo prostire ova ambulanta i koliko je iznosila vrijednost radova? Ambulanta je površine 134 kvadrata, vrijednost izgradnje ove ambulante je 162.000 konvertibilnih maraka i ona je u cijelosti financirana od strane Rahma International iz Sarajeva i evo mi nastavljamo saradnju, ako Bog da, uskoro krećemo sa polaganjem kamenja temeljca u oktobru mjesecu za izgradnju Centra za zdravo starenje i jetime na prostoru naše opštine.
Kada će ambulanta biti stavljena u upotrebu, kada će doktor tu početi da radi, kako se zamisli njezin rad, u kom vremenu doći rad cijelodnevno ili je u nekim određenim danima? Trenutna ambulanta neće biti u funkciji da radi svakim danom. Imamo nije tako Bog da ćemo u narednom periodu dovoditi ljekare sa prostora kliničkih centara kao što je Zenica, Tuzla, Mostar i Sarajevo i pružit ćemo besplatne preglede za građane koji žive na rubu egzistencije, odnosno u socijalnom stanju. Trenutno angažovanost ljekara će biti pružena od strane doktora Mesora Vojnikovića i naravno tu će biti za sada preglede na mjesečnom nivou, a kada završimo procedure oko same upotrebne dozvole i ostali dokumentaciju, onda ćemo krenuti sa radom u punom kapacitetu. Samo mi reci još koliko sada Merhamet ima svojih korisnika ovdje u Dubici. Trenutno Narodna kuhinja Merhametova u Dubici svakodnevno priprema 62 obroka za sve građane naše opštine. Kapacitet za povećanje postoji, međutim zbog ograničenosti prostora ne možemo više da pripremamo obroka, ali evo ako Bog da kad izgradimo ovdje naš objekat, imat ćemo priliku da servisiramo obroke za sve građane koji budu u toj potrebi. Za početak u ambulanti zdravstvene usluge pružat će dr. Mensur Vojniković. Mi živimo u vremenu krize, pa je kriza i u zdravstvu. Kako svi znamo i svi smo svjedoci toga, ja kao zdravstveni radnik, kao ljekar sam u žiži tih zbivanja i mogu reći da ova ambulanta će puno značiti. Dosta problema imamo u funkcionisanju našeg doma zdravlja, pa i kompletnog zdravstva na nivou Republike, na nivou države, tako da ova ambulanta će puno značiti, jer ipak postoji sloj ljudi koji se ne mogu obratiti nikome. Znate. I onda kad imate jednu ambulantu u koju možete doći bez ikakvih obaveza, bez knjižice, bez novca, bez ikakvih priprema i da se obratite za pomoć, to puno znači našem narodu, svakom građaninu naše grada Dubice pa i okoline. Znači. Ipak ovo je jedan, da kažem, humani projekat i možemo čestitati i Merhametu i Jasminu Spahiću što je ušao u ovaj projekat, što je obezbijedio sredstva i što planira i dalje da pomaže našem narodu, našim ljudima, našim građanima, to nam puno znači. Izgradnju Merhametove ambulante u Kozarskoj Dubici pomogao je i potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Mirsad Duratović. Uzmeći u obzir sve ono što je Merhamet radio svi protekli godina, ne samo na području Dubice, nego i Prijedora i Banjalučke regije, pa i mnogo šire, što je gospodin Spahić uradio u proteklim godinama, ja očekujem da će ovo zaživjeti jako brzo u punom kapacitetu i da će svi građani Kozarske Dubice, odnosno oni koji su u stanju socijalne potrebe i kojima bude neophodna pomoć Merhameta i ove ambulante, sigurno imati jednu adresu na koju će se moći obratiti bez obzira da li imali to zdravstveno osiguranje ili ne. Slušajući gospodina Spahića, njegove planove za budućnost ovdje treba da se izgradi neki malo veći i širi kompleks. Ja sa svoje strane, pomogao sam izgradnju ove ambulante i opremanje ambulante onoliko koliko sam mogao, sigurno da ću biti na strani gospodina Spahića u narednom periodu. Da se ovakvi projekti šire na korist svih građana Dubice, ali i kompletne regije, Prijedorske regije. Otvaranju porodične ambulante prisustvovao je i direktor specijalne bolnice Mlječanice Darko Banjec, koji je izjavio da zdravstvene ambulante pomažu svima, bez obzira na nacionalnost i vjeru i da je ovo humani gest i projekat koji treba podržati u budućnosti. Ovdje sam kao direktor specijalne bolnice Mlječanica, kao bolnice koja se nalazi na prostoru opštine Kozarska Dubica i samim tim mogu reći da sam u neku ruku zdravstveni radnik, ajde tako da kažem. Mi već duže vremenski period pomažemo i dom zdravlja i pokušavamo da kroz izgradnju Mlječanice približimo zdravstvenu uslugu građanima. Ovo je samo dokaz da zajednički možemo da mnogo toga napravimo i meni je jako drago što ne novcem ovih građana, ne novcem građana Kozarske Dubice i Republike Srpske, nego određenim humanim gestom i pomoći možemo da uradimo nešto što je stvarno humano, a ambulante pomažu svima. Tu nema ni imena, ni prezimena, ni nacionalnosti, ni vjere. Tu ima jednostavno ono što je potrebno našim građanima da ih liječimo i ovakve projekte u budućnosti uvijek treba podržati. Ovo je jedan od dokaza da možemo da pronađemo određene prijatelje i određene ljude koji će nam pomagati
da samo s nekim malim našim učešćem ili bez našeg učešća uradimo nešto za dobrobit građana Kozarske Dubice. Ambulanta, zdravstvo i liječenje je nešto što i zdrav život je nešto što moramo uvijek da podržimo i naravno kao direktor specijalne bolnice Mjesenica, ali kao narodni poslanik. Uvijek ću podržati ovakve gestove i uvijek ću biti, a dokaz je da kada sklonimo naše razlike na stranu, možemo mnogo da uradimo, ne samo za građane Kozarske Dubice, nego i za čitavu Kozarsku Dubicu. Hoću da se zahvalim i odborniku Skupštine opštine Kozarska Dubica, Jasminu Spahiću, koji je stvarno mnogo toga uradio za građane Kozarske Dubice, od vodovoda, trotoara, asfaltnih ulica, i stvarno je pokazao i opravdao taj svoj odbornički mandat, tako da kažem, i upravo takvih ljudi, bez obzira da li se nalazili na različitim političkim stranama, trebaju Kozarskoj Dubici i mogu mnogo da urade. Otvaranju ambulante porodične medicine prisustvovali su i pomoćnik federalnog ministra raseljenih osoba i izbjeglica Nisvet Mojanović, zamjenik načelnika Kozarske Dubice Marko Tankusić i drugi brojni gosti. Juče je održana sada već tradicionalna dubička regata koja je okupila desetine čamaca u vodi i bezbroj onih koji su uživali u rijeci Uni. Načelnik opštine Kozarska Dubica Radenko Reljić izjavio je da je regata itekako značajna za opštinu. Ovo je veoma značajan događaj za našu opštinu. Promovišemo naše turističke potencijale i našu Unu koja je svakako naš najljepši prirodni resurs. Ovdje je više od 100 ljubitelja Une iz više lokalnih zajednica i zajednička poruka je da volimo i čuvamo našu rijeku, koja je ujedno i nacionalni park prirode. Kozarska Dubica je opština koja je dobro geografski pozicionirana i svakako ima najljepše prirodne resurse koje treba promovisati i koji su interesantni posjetiocima, rekao je Reljić. Direktor preduzeća AD Komunalac Igor Savković kazao je da ovo preduzeće uređuje i održava obalu Une, posebno u ljetnim danima kada u Kozarsku Dubicu stižu turisti na regatu. Sa Reljićem i Savkovićem regati je prisustvovao Igor Dodik, sin predsjednika Republike Srpske. Reportažu o petoj dubičkoj regati emitujemo na kraju emisije Novosti. Ministarstvo spoljnih poslova u savjetu ministara izdalo je preporuku državljanima BiH da ne putuju u Liban zbog trenutne bezbjedonosne situacije. Državljanima BiH se ne preporučuje putovanje u Republiku Liban imajući u vidu trenutno stanje i pogoršanu bezbjedonosnu situaciju. Građani BiH koji se nalaze u ovoj zemlji u slučaju potrebe mogu da se obrate ambasadi BiH u Amanu, Jordan, ističu iz ovog ministarstva. Zavod za učbenike i nastavna sredstva Istočno Sarajevo u završnoj je fazi štampe i distribuciji učbenika u knjižare širom Republike Srpske, a cijene su na nivou prošlogodišnjih, izjavio je vršilac dužnosti direktora ovog preduzeća Predrag Spasojević. Zavod je ove godine ponudio roditeljima mogućnost kupovine učbenika i školskog pribora na rate u svim maloprodajnim objektima. To je mogućnost koju nudimo dugi niz godina, za koju ne vlada veliko interesovanje, ali naša odluka je da ponudimo u opciju, rekao je Spasojević. On smatra da je kupovina učbenika na rate u vidu pretplate svakako dobra opcija i olakšava roditeljima spremanje školaraca za septembar i novu školsku godinu. Zavod je s ciljem izvršenja i sprovođenja digitalizacije učbenika osnovao posebnu službu koja se bavi digitalizacijom sadržaja. Za sve učbenike kod kojih se vrši digitalizacija zaključuje se ugovor i obezbjeđuje autorska prava za ove sadržaje u skladu sa zakonskim procedurama. Sadržaj učbenika prate štampani učbenik i odobreni su od autora učbenika. Kada je riječ o obezbjeđivanju učbenika od Vlade Republike Srpske, Spasojević je naveo da će kada zvanično dobiju zaključak Vlade i instrukciju resornog ministarstva moći da planiraju isporuke učbenika po školama. Već 8. godinu Udruženje Mladih Fokus organizuje projekat Prvi školski dan. Ovo je projekat kroz koji želimo da svim prvačićima na prostoru naše opštine obezbjedimo nove školske torbe i pribor, te tako pomognemo roditeljima da se ne izlažu dodatnom trošku, izjavio je predsjednik udruženja Nedim Krivdić. Ove godine u školske klupe upisano je 110 prvačića, cijena jednog paketa iznosi 60 maraka. Uplate mogu biti manje i veće, shodno mogućnostima i želji građana da pomognu. Akcija traje dok se ne skupi novac, a broj računa za uplate naveden je na našem internet portalu.
Onkološkom bolesniku Milici Radić, 54, iz Kostajnice, hitno je potrebna pomoć ljudi dobre volje. Milica je u teškoj materijalnoj situaciji, živi od socijalne pomoći u alternativnom smještaju, s obzirom da joj je kuća stradala u zemljotresu i nema dovoljno sredstava da snosi troškove liječenja tumora na mozgu. Kako bi bila u mogućnosti svakog mjeseca kupiti neophodnu terapiju, mole se ljudi dobre volje da uplate novčanu pomoć na broj žiro računa 562-007-815-717-577-0 kod NLB banke na ime Milica Radić. Vlada Srbije donijela je rješenje da osvajaču zlatne medalje u tenisu na olimpijskim igrama u Parizu, Novaku Đokoviću i njegovom treneru, isplati nagradu u iznosu od po 200.000 evra u dinarskoj protivvrijednosti. Vlada Republike Srbije donijela je na današnjoj sjednici rješenje o dodjeli novčane nagrade za sportske rezultate, osvojenu zlatnu medalju u olimpijskoj sportskoj disciplini tenis na olimpijskim igrama u Parizu, sportisti Novaku Đokoviću u visini od 200.000 evra u dinarskoj protivvrijednosti, navodi se u saopštenju Vlade Srbije. Dodaje se da je nagrada u istom iznosu dodijeljena i njegovom treneru. Đoković je juče na olimpijskim igrama u Parizu pobjedio Carlos Alcaraza rezultatom 2-0 i osvojio zlatnu medalju. Iz elektrodistribucije Kozarska Dubica za četvrtak i petak najavljuju radove na elektromreži. U četvrtak 8. augusta radovi će se izvoditi na 10 kave dalekovodu Kostajnica, u vremenu od 9 do 14 časova, bez struje će biti sela Jasenje, Mrazovci, Verija, Tuključani, Pobrđani, Vranovac, Ševarlije, Donja Slabinja, Dizdarlije, Pačvani, Čitluk, Rakovica i Novski Pobrđani. U petak 9. augusta, zbog radova na 10 kilovoltnom dalekovodu Knežica, struju od 9 do 14 časova neće imati naselja Hadži Bajer, Kruškovac, Gornje Parnice, Aginci, Vlaškovci, Novoselci, Urmovci, Košuća, Pogleđevo, Čelebinci, Veliki Mirkovac, Hajderovci, Gornja Mlječanica i dijelovi Međuvođa, Mlječanice i Brekinje. Slijede servisne informacije. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć je zatražilo 45 lica. Temperatura vazduha danas je iznosila 32 stepena Celzijusa, relativna vlažnost vazduha 40%. Poštovani gledaoci, toliko u današnjim novostima. Vašoj pažnji preporučujemo Petu regatu prilog.